Droga je otkrivena tokom kontrole na graničnom prelazu Batrovci na izlazu iz zemlje u Renault kojim je upravljao osumnjičeni BN star 65 godina. U fabričkim šupljenama automobila pronađena su 52 paketa sa materijom za koju se sumnja da je marihuana težine više od 30 kg. Osumnjičeni će uz krivičnu prijavu u zakonskom roku biti priveden nadležnom tužilaštvu.